Rijeka Osijek 3-2, strjelac pogotka koji je sve pokrenuo, Robert Murić, obrte, sjela je točno kako treba u pravom trenutku. Pa da, sjela je u pravom trenutku, mislim, bilo je i prije, ali su blokirali, ali mislim da je ta bila za preokret, jer mislim, vidjeli smo da osječki igrači nisu mogli više pratiti naš ritam, a da se osvrne na prvo polovremenu, malo smo loše, dosta smo loše igrali, druge lopte nisu bile naše, kako smo se dogovorili, par paseva smo promašili i ne znam, trenere, nisam bio slučajni, ali trener sigurno digao igrače i unio živosti u nas, tako da i mi zamjene smo unijeli dosta toga i mislim da smo zasluženo na kraju dobili 3-2. I sada kreće prvenstvo, ali najbitnije je vidimo se u Šibeniku u finalu kupa. Naravno, na to smo išli da idemo u finale i nadam se da će biti tamo svi naši navijači i hvala svima koji su nas danas bodrili, Armadi, i svima koji su gledali. Stvarno hvala. Puno hvala i čestitke. Hvala.